والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Molimo ga njegovim najvećim imenom da spoznamo njegove blagodati u toku njihovog trajanja, a da nas sačuva dana kada ćemo neku od njegovih blagodati spoznati tek onda kada ih budemo izgubili. Draga braćo i sestre, ova dova koju učim na hudbama je veoma važna za naš život, jer mi uglavnom spoznamo Allaha Đelešanom u blagodati onog momenta kada ih izgubimo. Pa tako, ako imamo auto i ne primjećujemo da je to Allahova blagodat, tek kada se pokvari vidimo kolika je to blagodat. Kaže da jedna sekta budista, tibetanski budisti, kaže kada ulaze u njihov kult, u tu njihovu religiju, kaže da onome pridošlom dadnu obavezu da u toku dana po 10, da se prisjeti 10 blagodati koje su im podarili. 10 blagodati. I kaže, nakon nekom vremena u toj religiji oni kroz praksu, kaže, napoje za kratko vrijeme po 700 blagodati za kratko vrijeme. A to su blagodat vida, blagodat sluha, blagodat jezika, blagodat razuma, osnovne blagodati. Jedna kada sam čitao to, razmišlja insan, subhanallah, mi koji evo danas učimo salavate, donosimo tekbire, govorimo ašhadu an la ilaha illallah, ašhadu anna Muhammeda rasulullah, vjerujemo koliko smo svjesni Allahu i Đelešanu blagodati. Salavat i selam, mir i spas Muhammedu sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, njegovoj časnoj i plemenitoj porodici, njegovim časnim i plemenitim ashabima i svim ljudima koji su salam ilaha illallah, Muhammedu rasulullah, da selam na budući svijet. Evo prije nego što krenem vas, želio bih posalamiti vas i ovu vašu ulemu, vaše predvodnike, vaše imame na čelu sa Safet efendijom i njegovim pomoćnicima. Ja se zahvaljujem da ga Allah Đelešanu nagradi mom kolegi Nerminu koji me eto prošle hefte nazvao i bilo mi je drago što mi je pružio priliku i povjerenje da vama danas, iako najmlađi među njima, govorim da te Allah nagradi. Prije nego što krenem o nekim detaljima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, želim evo da se nadovežem na glavnog imama, kolika je vrijednost ovih skupova kada se ovako spominje Allah Đelešanu, kada se spominje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah Đelešanu u suri Kehf: "Vasbir nafseke ma'alladina jed'una rabbahum bil gadati van ašiji yuriduna vajah wala ta'du aynake turidu zinatel hayati dunja." Kaže Allah Đelešanu u tom kuranskom ajetu, kaže, budi čvrsto ili svojim nefsom strpi se, kaže, sa onim koji Allah Đelešanu ujutro i navečer spominju, kaže, želi da njegovu naklonost zadobiju. I kaže, nikako i ne ispušta iz svojih očiju u želji za sjaj na ovom svijetu, na dunjalku. Kad je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada mu objavljen ovaj ajet, otišao je, kaže, u mešhid. Kaže, u mešhidu je našao grupu ljudi koji su spominjali Allaha, isto ovako kao što mi spominjemo Allaha. Kaže, bili su to siromašni ljudi, nisu bili nešto Bog zna obučeni. Kazao je Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem: "Hvala Allahu Đelešanu koji je u mom umetu stvorio ljude sa kojima mi je naređeno da bude." I šta se želi kazati ovo? Ti ljudi koji su zikrili, koji su spominjali Allaha, koji su donosili salavate, ni u jednom trenutku nisu bili bolji od Allahovog poslanika. Ali želi se da kaže kolika je vrijednost ovakvih skupova. Kolika je vrijednost, jer kako kaže, među nama je Allahov poslanik. Wa'lamu anna fikum rasulullah. Znajte da je među vama Božji poslanik. Kaže, dalje se spominje u predajama koliko je vrijednost. Kaže da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pridružio se jednom grupi, kaže, kazao im je da se na njih spušta rahmet, milost Allahova, pa je, kaže, odlučio da se i on pridruži. Pa nas dalje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje da, kaže, se koristimo od dženeckih bašti. Kaže, dženecke bašte su, kaže, ovako halke zikra, halke spominja, halke magluda. To je sve spominjanje Allaha Đelešanu. I kaže se također u predajama hadisima Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem da se Allah Đelešanu hvali svojim melekima. Hvali svojim melekima zbog robova koji ga spominju. Kaže, hvali se svojim melekima.
Kaže da postoji jedan melek, u predaji se spominje, koji govori, kaže, usta, kada ustanemo da je Allah Dželešanu nama svima oprostio i kaže, naša loša djela pretvori u dobro. Molim Allah Dželešanu da ovaj današnji skup bude takav, da naša loša djela budu pretvorena u dobro. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako kažu zapadni naučnici, kažu da je osoba koju, kaže, vrijedi upoznati. Kaže, osoba koju vrijedi upoznati. Međutim, ono što svaki musliman mora da zna, i kaže da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem osoba koju moramo upoznati. Koju moramo upoznati. Ne smiješ svoj život protraći, a da nisi upoznao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Da nisi nešto pročitao. Danas želim samo, evo, tri detalja iz života Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da kaže kakav je njegov bio, kakav je odnos sa sahaba, njegovih drugova bio prema njemu, kakav je, kaže, on bio u pozornici i koja je blagodat došla od nama s Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao, kada je učinio hidžu iz Mekke u Medinu, kaže, njegova deva je stala pored kuće Ebu Ejuba Ansarije radijallahu anhu i kaže, to je bio išaret od Allaha Dželešanuhu da treba Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tu svog rođaka da, jer nije, kada je došao u Medinu, nije imao svoje kuće. Kada je razgovarao sa Ebu Ejuba Ansarijom radijallahu anhu, Ebu Ejub je od njega tražio da Muhammed alejhi selam ide na drugi sprat, jer tu nisu bile kuće kod danas. To je bilo nešto malo sazidano, jer kaže, traži od njega da ide na drugi sprat. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije želio, kaže, drugi sprat, nego je odlučio na prvom spratu da bude, jer kaže Ebu Ejube, kazano da je, kaže, njem će dolaziti delegacije i konstantno će ometati njega i njegovu porodicu kad budu išli gore na sprat. To je bilo, kaže Ebu Ejube Ansariju, radi Allahu anhu, teško. Teško mu je to palo. Kaže se da je njegova hanuma, kaže, njegova hanuma, jer naše porodice, naše žene najbolje znaju kakvi smo. Najbolje znaju. Možemo se pretvarati pred kolegama, možemo se pretvarati pred komšijama, pred prijateljima, ali samo naše hanume i naša djeca znaju kakvi smo mi. Kaže da Ebu Ejub el-Ensari nikada, kaže, nije vodao sredinom sobi. Kaže, uvijek je vodao krajevima sobi. I tako izlazio. Pitala ga njegova hanuma, kaže, o Ebu Ejube, zbog čega to tako radiš? Kaže, strah me da moja noga bude iznad glave Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, strah me da moja noga bude iznad glave Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Jednom, kaže, bila je zima, dok je Muhammed alejhi selam bio kod njega, jednom mu se, kaže, prolila voda po toj gore ploči, ali to je, kaže, bilo propusno. Kaže, on uzeo posljednju, zima je bilo, posljednju, kaže, svoje džubaje, kaže, onu vodu pokupio da ne bi slučajno kanula na glavu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je edeb Ebu Ejuba Ansarija radijallahu anhu. Na koji način da mi steknemo taj edeb prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Tako što ćemo učiti o njemu, čitati o njemu. Jer ne možemo imati edeba prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ne možemo imati lijep odnos ako ne znamo ništa o njemu. Ako ne slušamo o njemu. Ako ne slušamo naše imame kada govore o njemu. Ne možemo imati edeba. Ne možemo imati ovakav odnos kakav ima Ebu Ejub el-Ensari. Moramo imati poštovanje prema svojim roditeljima kako bi tako imali edeb prema Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem. Moramo imati poštovanje prema našoj ulemi, imamima, koji su, kako kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nasljednici Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa jedan je tako, kaže, govorio, taj ulema nasljednici poslanika, i vazio, i kaže njemu jedan džematlija, kaže, hođa, ti me nikako ne ličiš na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže njemu, hođa, vallahi, niti ne ličiš na ashaba. Jedan veliki alim preselio je u prošlom stoljeću. Kazao je svojim učenicima, svojim sljedbenicima, je govorio čitav svoj život. Desio je, Ebu Ejube, ja tebe volim, Ebu Ejube, ja tebe volim, Ebu Ejube, ja tebe volim.
Pitali su ga njegovi učenici, zbog čega to tako konstantno govoriš, Ebu Ejuba, ja tebe volim. Kaže, zato što je imao edeba prema Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Kad je insan iskren, Allah dželešanu njegovu iskrenost i potvrdi. I Allahovom odredbom taj insan je preselio u Istanbulu i ukopan je u Mezaristanu Ebu Ejuba Ansari. Onaj koji je iskren sa Allahom, Allah njegovu iskrenost i potvrdi. A onaj koji ima edeba prema Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanu uči da njegovo srce bude iskreno prema njim. Drugi detalj koji želim spomenuti jeste, kaže, njegov porodični život. A vi danas znamo, i znamo svi da znamo, poznate glumce, poznate fudbalere. Međutim, ono što znamo o njima je samo površno što nam se nudi. Na fudbalskom terenu, kada glumu u nekom filmu, ni odjednom ne možeš ući u njegovu porodicu i vidjeti kako on živi, kako on postupa. A u Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem je cjelokupan život ispisan. Zna se kako je postupao sa svojom suprugom, kako je postupao prema svojim komšijama itd. Pa je, kaže, jedne prilike razgovarao sa svojom hanumom, Hazreti Aishom radijallahu anha. I kaže, u razgovoru pogledajte, kaže, kako govori njoj Hazreti Peygamber sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, Amina, Aisha, ja znam, kaže, kad si ti ljuta na mene. I subhanallah, trebamo sad uzeti položaj Muhammed alejhi selam tada. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio prvi čovjek države. Imao je sigurno više obaveza od jednog insana na planeti, od jednog državnika na planeti. I ima vremena za svoju suprugu, kaže joj, kaže, ja znam kad si ti ljuta na mene. Kaže njemu Hazreti Aisha radijallahu anha, pa kaže, kako znaš? Pa kada govoriš, kaže, tako mi gospodara Ibrahimovog, alejhiselam, kaže, je, znam da si ti ljuta na mene. A kaže, kada kažeš, tako mi gospodara Muhammedovog, sallallahu alejhiselam, kaže, ja znam da ti nisi ljuta na mene. A kaže, ono što je simpatično, što je interesantno, kako je to Aisha radijallahu anha govorila, kaže, Boži poslaniče, ja samo na jeziku ne mogu da izgovorim svoje ime zato što sam ljuta na tebe, a sva sam tvoje. Druga predaja također u razgovoru sa Hazreti Aishom radijallahu anha. Ponavljam to zato što on bio prvi čovjek države, imao je najviše obaveza. Mi danas malo sitno umorimo se, djetetu mobitel, hajde u svoju sobu. Suprugu, ne imamo razgovora, kaže, ne imamo vremena da razgovaramo jedni s drugim. A Muhammed a.s. na ovakav način razgovara sa svojom suprugom. Kaže, razgovarao s jedne prilike kako Hazreti Aisha i on, sallallahu alejhi ve sellem. I kao pita ona njega, Hazreti Aisha, kaže, Boži poslanice, voliš li ti mene? Kaže, volim. E sad, ko žensko, konstantno traži dalje, pa koliko me voliš? Pa kaže, onda je uzor, kaže, u ruci imao jedan čvor. Kaže, zavijezao je taj čvor. I kazao je Hazreti Aishi, koliko je ja čvor, toliko te ja volim. Sa svojom suprugom. I poslije Hazreti Aisha nikada nije pitala Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koliko je voli, nego je pitala samo koliko je jak čvor. I zadnji evo detalj iz života Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kolika je blagodat što imamo njega kao poslanika, najodabranijeg od svih najodabranijih poslanika, najodabraniji čovjek. Kaže se da je pri njegovom rođenju da su zasajali dvori Šama i molim Allaha dželešanuhu da naša srca zasijaju tako zbog današnjih mevluda. Kaže da su jedne prilike razgovarali otac i sin. Sin je želio da ispita svoga babu kako je bilo prije Muhammeda alejselam, a kako je bilo kada je on postao poslanik. Pa kaže, sine, ispričat ti, kaže, dva detalja, kaže, jedan je tužan, a jedan je malo smiješan. Kakvi su, kakvom smo stanju, kakvom smo, lijepo bili.